Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Indeks, indeks, Turs. 331-534. Garantovano najpovoljnije. U svom četvrtom vojevanju u elitnoj ligi našeg fudbala, Krgojevački Radnički pruža više nego zapažene partije tokom jeseni. Izabranici trenera Slavenka Kozeljevića su trenutno na trećem mestu na tabeli, kao jedina ekipa koja nije osetila gorčinu poraza u dosadašnjem delu sezone. U poslednjem odigranom kolu Radnički je na svom terenu savladao Užičku Slobodu Point, čime je završio i 38. uzastupni prvenstveni duel bez izgubljene utakmice na stadionu Čikadača. U tim mečevima Krgojevački tim je ostvario 35 pobjeda i 3 nerešena ishoda, uz odličnu gol razliku, 93 data i 17 primljenih golova. U toj seriji poraze su jedino uspjeli da izbjegnu FAP u Srpsko-ligaškoj, Mladi Radnik u Prvoligaškoj i Subotički Spartak u konkurenciji Superligaša, a toj grupi timova može da se pridoda i Rad, koji je susretu 16. finala kupa, takođe izborio nerešen ishod na Čikadači, ali je kasnije eliminisan u penal seriji. Sigurno da bi ta niska uspjeha mogao da bude još i berićetnija. U meču sa Požarevljanima Radnički je značajući gol primio u sudijskoj nadoknadi vremena, a u samom finišu susreta do boda su došli i Subotičani. Uz sve to, od prethodnog vikenda, Krgojevčani u svojim redovima imaju i vodećeg strelca Superlige Darka Spalevića, koji je u do sada odigranim utakmicama u jesenjoj polusezoni postigao 7 golova. Calls me to breathe. I keep blowing and blowing. They call me to breathe. Citroen Vitro Group. Radnička 22 preko puta Ade. Telefon 3538555. Biciklistički klub Radnički nedavno je dobio još jedno izuzetno značajno pojačanje. Novi član Krgojevačkog kluba postao je Esad Hasanović, sada već bivši takmičar kontinentalne ekipe Beogradskog Partizana. Njegovim dolaskom uz stare snage u vidu Žolte Dera, Gorana Šmelterovića, Predraga Prokića, Dejana Marića i ostalih, formirana je ekipa koja bi trebalo da potvrdi dominaciju Radničkog u drumskom biciklizmu. Kako je planirano u ovom klubu, tokom decembra obavit će se 15-odnevne pripreme na Kopaoniku, a potom će se ekipa preseliti u toplije krajeve, na Crnogorsko ili Tursko primorje. Značajno je i to što je postignut dogovor sa turskim proizvođačem bicikli, renomiranom firmom Salcano, koja će opremiti kompletan seniorski pogon Krgojevačkog kluba. Kao prioritetan cilj u Radničkom su postavili da bar jedan od trojice evidentiranih kandidata, među kojima su Žolta Der, Esad Hasanović u drumskom, odnosno Bojan Đurđić u mountain bajku, ispuni sve potrebne uslove za nastup na olimpijskim igrama u Londonu. Košarkaši Radničkog novo iskušenje u prvenstvu regionalne ABA lige imaće u petak, kada će se od 17 časova u hali Jezero sastati sa zagrebačkom CDVitom. Utakmica sa jednom od najjačih ekipa u ovoj sezoni sa strane Krgojevačkog kluba imaće humanitarni karakter. Radnički će deo prihoda sa pomenute utakmice ustupiti sugrađankama Jeleni i Ani, starim 4 i 6 godina, koje u teškim životnim uslovima odrastaju bez pažnje roditelja u društvu babe i dede.
Košarkaški klub Radnički poziva svu sportsku i širu javnost da na utakmicu u petak dođe u što većem broju ili da shodno svojim mogućnostima uputi pomoć sestrama Jeleni i Jani i tako omogući da jedini koji imaju u sebe, njihovi baka i deka, stvore najelementarnije uslove za život svojih unuka. Sedmo kolo košarkaške ABA lige. Radnički, Cedevita, petak, 11. novembar, Hala Jezero, 17 časova. Ulaznice i sezonske karte na blagajni Hale Jezero u petak od 11 do 17 časova. Radnički Cedevita. Poznati rukometaš Zoran Radojević ponovo se obreo u rodnom Kragujevcu. Kao što je poznato, tokom leta Radojević je potpisao ugovor sa Sportingom iz Lisabona, koji je, nezadovoljan minutažom ukazanom od strane trenera Branislava Pokrajca, sporazumno raskinuo, iako su čelnici portugalskog kluba želili da ga zadrže do kraja sezone. Naredni period provešće u Kragujevcu, ponude su već stigle iz Austrije, Poljske i Izraela, ali kako je istakao u razgovoru za našu produkciju, iskusni levi bek neće žuriti u donošenju odluke o novom klubu. Citroen Vitro Group, Radnička 22 preko puta Ade, telefon 3538555.